Svanulo je, pa se možda bolje vidi. Pomoću konusnog presjeka dokazali smo da je zbir udaljenosti tačke elipse od fokusa žiža konstantan. To se može upotrebiti za crtanje elipse. Kako? Pa na podlozi za crtanje postavite dva eksera u mjestima gdje bi trebalo biti žiže. Udaljenost između tih je recimo 2e. Vežete neki kanapčić za te eksere, recimo dužine 2a, većeg naravno od razmaka eksera. Taj kanapčić treba da stoji labavo. Uzmete olovku, zategnete kanapčić i pišete olovkom po podlozi tako da kanapčić ostaje stalno zategnut sa jedne, pa sa druge strane dobit ćete elipsu. To je u skladu sa otkrivenom osobinom elipse da je zbir udaljenosti tačke elipse od žiža konstantan. Druga definiciona osobina koja definiše elipsu, koja je zapravo izvedena iz konusnog presjeka. Podsjeću još jednom, konusni presjek ravni, ne sasvim horizontalnom, ali ne ni paralelnom izvodnici, nego uglom nekim beta između, koji je znači manji od ugla između izvodnice i tla. Presjek će biti zatvorena kružna linija koja je elipsa. Kako bi se dobila analitička jednačina elipse? Pa, tamo je dokazano da odnos udaljenosti proizvodne tačke elipse, recimo f sa koordinatama x, y, u nekom Descartovom sistemu pravouglom koordinata, treba da bude ta tačka f udaljena od neke žiže, nije bitno koje, jedne od njih i odgovarajuće njoj direktrise. Znači, udaljenost do žiže naprema udaljenost do direktrise mora biti konstantan broj dok ta tačka šeta po elipsi. Taj broj treba da bude neki broj između 0 i 1. Kada je taj broj bliži 0, elipsa postaje kružnica. Kada je taj broj bliži jedinici, elipsa postaje pljasnata i sve je veća duž x ose, recimo. Zamislimo kanonski oblik da su recimo žiže postavljene duž apscise x ose, tako da je ishodište koordinatnog sistema Descartovog pravouglog x, y, tačno na sredini između dve žiže. Račun je prilično jednostavan, tu je u prilogu. Dobije se također kanonski oblik jednačine elipse, x na kvadrat kroz a na kvadrat plus y na kvadrat kroz b na kvadrat jednako 1. Tu su a i b velika i mala poluosa elipse. Inače, b na kvadrat je a na kvadrat minus e na kvadrat, gdje je e udaljenost žiže od ishodišta. I to je to.